Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 8 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman. Naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobro večer, poštovani gledaoci, gledate Bosanski vjesnik. Ambasadori zemalja Kvinte, podržani predstavnikom Evropske unije, održali su sastanak s vođstvom RS-a na kojim su ih pokušali uvjeriti da odustanu od referenduma. Dodik je, kako se to moglo očekivati, odbio bilo kakvu raspravu u vezi sa otkazivanjem referenduma. Sutra će u Nemanjinoj ulici u Beogradu još jednom o referendumu o unutrašnjoj stvari Bosne i Hercegovine razgovarati sa srbijanskim premijerom Vučićem. Ambasadori su još jednom naglasili da u Dejtonskom mirovnom sporazumu jasno stoji da su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine konačne i obavezujuće. Nijedan referendum to ne može promijeniti. Ambasadori su upoznati da će Ustavni sud zasjedati 17. septembra o predmetima u vezi s referendumom, te su naglasili da se odluke suda moraju poštivati. Nema odgađanja referenduma, objasnio je Dodik ambasadorima i predstavnicima ambasada Francuske, Italije, Velike Britanije, Njemačke i Sjedinjenih Američkih Država. Referendum u funkciji provođenja odluke Ustavnog suda, da Ustavni sud nije ukinuo 9. januar, kako to pokušavaju da nam tumačenjem nametnu, nego da je odredio da se u skladu sa pravima konstitutivnih naroda to prilagodi, taj član zakona 3b. To se odnosi na žalbu Bošnjaka koji ne podržavaju 9. januar i da u tom pogledu mi smatramo da narod treba pitati da li je 9. januar dan Republike, što je osnovno pitanje referenduma, a da pitanje toga obaveznosti da Bošnjaci poštuju dan Republike će njima biti kasnije kroz provođenje odluke Ustavnog suda stavljeno na raspolaganje. U stvari, niko i neće ni prisiljavati da 9. januar one obilježavaju, ali niko ne može ni nama zabraniti da 9. januar mi slavimo. Dodik tvrdi da je Ustavni sud BiH pod političkim utjecajem Bošnjaka, SDA i stranaca, koji trebaju napustiti tu pravosudnu instituciju Bosne i Hercegovine. Mjere koje je ranije preduzimao visoki predstavnik u BiH, kako je naveo, pokušavaju se provesti putem Ustavnog suda Bosne i Hercegovine uz priču o obaveznosti. Bakir Izetbegović ne sumnjiv ima utjecaj na to. Ćeman, koji je pod predsjednik Ustavnog suda, za vrijeme rata kada je Ali Izetbegović zamrznuo funkciju predsjednika SDA, Ćeman je bio predsjednik SDA, ratnog SDA. I to su nesumnjivi podaci. A ova gospođa Palavlić je prije nego što je postala sudija Ustavnog suda, bila potpredsjednik SDA. Tako da u tom pogledu apsolutno je vidljiva politička konotacija svih tih odluka i niko ne bi trebao da očekuje da će Republika Srpska i Srbi tek tako njihove ratne ciljeve Ćemana i Palavličke sada ovdje provoditi. Komentirajući to što je Međunarodni monetarni fond odobrio Bosni i Hercegovini trogodišnji prošireni aranžman od oko 553,3 miliona eura, Dodik je dodao da ta sredstva od tog kredita za RS predstavljaju budžetske prihode kojima će raspolagati vlada. Srpski član BiH predsjedništva Mladen Ivanić misteriozno najavljuje da bi se smirivanje tenzija moglo desiti u narednim danima, ali ne želi otkriti šta će se to desiti. Ivanić, kao i kolega Mučović, rješenje svih naših muka vidi u Briselu. Mladen Ivanić skoro misteriozno najavljuje da će se narednih dana znati na koji će se način smiriti tenzije u Bosni i Hercegovini. Ivanić tvrdi da bi NSRS mogao odgoditi referendum, ali nije siguran da će se to i desiti. Evidentno je da bi se time znatno smanjile tenzije koje su podignute odlukom u vezi sa pokušajem osporavanja dana RS-a. A je li to dovoljno da se referendum otkaže, nisam siguran. Vjerovatno bi referendum time dobio drugi karakter. Ivanić smatra kako se situacija nije morala ovoliko zaoštriti. Prema njegovom mišljenju, izborna kampanja nema tolikog utjecaja na cijelu situaciju.
Pogledajte da iza ove retorike stoji i velika razlika u političkim koncepcijama kako Bosna i Hercegovina treba izgledati. Mislim da je referendum priča koja je nametnuta i da je bilo nepotrebno osporavanje 9. januara. Bila je to nepotrebna provokacija RS-a, ako tako mogu reći. Nažalost, sva ova retorika nije vezana toliko za izbore, a to je ono što me brine, koliko su u pitanju suštinske razlike. Nema Bosne i Hercegovine bez kompromisa i zato svi koji prave politiku u smislu ili sam ja pobjednik ili ništa, najviše ruše Bosnu i Hercegovinu. Jedan od trojice koji predstavljaju državu nada se da će eventualno dobijanje upitnika za članstvo u Evropsku uniju pomoći u fokusiranju na važne teme. Ivanić ističe kako je Bosna i Hercegovina zaslužila da dobije ovaj upitnik i pozitivnu ocjenu. Iz NSRS-a i uopće iz RS-a tvrde kako Ramizu Salkiću nisu zabranili da održi sastanak u Banjoj Luci, nego da nemaju dovoljno veliku salu. Salkić pak ponavlja tvrdnje od jučer kako mu nije dozvoljeno da organizira sastanak, jer će se na njemu raspravljati o referendumu. Iako iz Narodne skupštine RS-a tvrde da Rami Salkić manipulira javnošću, te da bez ikakvog razloga optužuje NSRS da mu je onemogućio održavanje sastanka u Banjoj Luci, istina je, kako tvrdi potpredsjednik manjeg BH entiteta, sasvim drugačija. Ja sam u redovnoj proceduri, dakle preko službe koja je njen djelomično na raspolaganju zatražio salu u Narodnoj skupštini, zapravo od službe palate sam zatražio da mi pronađu prostor za održavanje sjednice sa izabranim Bošnjacima na prostoru ovoga entiteta. Taj sastanak je predviđen da se održi u smislu aktualne političke situacije i u smislu zauzimanja stavova u kom pravcu mi kako da se ponašamo kada je pitanje referenduma. Iz Narodne skupštine su poručili kako nisu ispunjeni formalni uvjeti za skup, ali Salkić kaže da je sve urađeno prema proceduri, ali ističe da je problem sasvim druge prirode. O tome je obavješten sekretarijat palate. Oni su komunicirali sa Narodnom skupštinom i u prvoj fazi je rečeno da nema problema da će to biti u Narodnoj skupštini. Nakon toga su krenuli propitivanja što, kako, zašto i mi smo im, kada smo im rekli temu sastanka i kada smo rekli određeni broj ljudi koji će biti, on straži da smanji broj, mi smo naravno smanjili broj, da bismo kada se sva komunikacija završila dobili obavijest da oni ne mogu nama izaći u susret i da mogu nam obezbijediti onaj prostor. Potpredsjednik RS-a također kaže kako su dopisi koji su dostavljeni javnosti netačni, te da se sa tim dopisima manipulira. Generalni sekretar skupštine manipuliše sa dopisima koji su bili u prometu između službe u Palati Republike i službe Narodne skupštine. Dakle, ja ću vama proslijediti dopis u kojem on obavještava danas bez ikakvog obrazloženja da ne može nam dati salu na raspolaganje. Dakle, on u javnosti pustio jedan dopis koji je u početnoj fazi bio aktivan, ali nije pustio dopis koji nas odbija da mi ne možemo dobiti salu. Nadležne institucije RS-a, kako je rekao Salkić, nisu voljne da postupaju isto prema svim funkcionerima i građanima u manjem BH entitetu. Meni je dužnost da radim sa građanima i valjda je interes svi nas da što je moguće veći broj građana bude informisan. A obaveza službi koje bi trebale i meni biti na raspolaganju jeste da pronađu prostor u Banja Luci, da zakupi ako nema institucijama i da se održi taj sastanak. Ovdje je jasno da ne postoji volja i ne postoji spremnost sistema da bude svim izabranim predstavnicima podjednako na raspolaganju. Narodna skupština RS-a vrši diskriminaciju bošnjačkog naroda i to je kap koja je prelila čašu, te će u narednom periodu sigurno ostaviti i određene posljedice, kazao je Salkić. Europski komesar za proširenje Johannes Hahn nam je dao zeleno svjetlo za dobijanje upitnika kojim bismo nastavili svoj put prema punopravnom članstvu u Europskoj uniji. U razgovoru za Bosanski vjesnik, Edin Dilberović, direktor Državne direkcije za europske integracije, odgovara koliko je važan ovaj korak i šta nas očekuje u narednom periodu. Europski komesar Johannes Hahn je najavio da će na narodnoj sjednici Vijeća za opće poslove dati zeleno svjetlo
aplikaciji Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju. Koliko je značajan ovaj korak za naše EU integracije? Pa on je jedan u nizu značajnih koraka. Kao što znate, poprilično se intenzivirao proces evropskih integracija u ovome zadnjem periodu, koji upravo i rezultirao sljedećim korakom, koji jeste možda jedan od najvažnijih i najvećih koraka do sada na našem putu ka EU integracijama, odnosno budućem punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. Što znači da je Bosna i Hercegovina ispunila uslove koji su pred nju postavljeni i kao takva će biti tačka dnevnog reda sljedećeg vijeća, kako je obećao komesar Hahn, vijeća Evropske unije, na kojoj će se raspravljati o našoj aplikaciji. I onda slijede koraci koji su sastavni dio cijeloga procesa. Ali u svakom slučaju to je za sada jedan od najvažnijih koraka, ali slijede i ostali budući važni koraci u ovom procesu. Ukoliko vijeće prihvati ovaj prijedlog, Evropska komisija će početi izradu upitnika za Bosnu i Hercegovinu. Šta je ono što očekuje našu državu kada krene izrada upitnika? Pa ovako, ja uvijek govorim da sam nepopravljivi optimista, zato ne bih govorio ukoliko. Ja sam uvjeren da će vijeće prihvatiti našu aplikaciju i da ćemo mi dobiti upitnik. I ono što slijedi je u stvari priprema Bosne i Hercegovine koja već traje na odgovor na taj upitnik. Jer Evropska komisija Vijeću Evropske unije treba pripremiti odgovor da li je i u kojoj mjeri Bosna i Hercegovina spremna za kandidatski status. Kakav će taj odgovor biti, prvenstveno ovisi o nama. Ovisi o kvaliteti odgovora koje ćemo mi pripremati, ovisi o kvaliteti prevoda koje ćemo pripremati, a mi raspolažemo i kvalitetnom i kadrovskom strukturom i ljudima koji imaju znanje o ovome polju, koji su se već izgradili poprilično dugi niz godina. Ovaj proces traje, tako da smo uvjereni da će odgovor biti zadovoljavajući. Vodeći se naravno iskustvima zemalja iz regiona, možemo očekivati određena pitanja koja će biti ista kao za sve zemlje u regionu. Specifična pitanja će naravno biti posebna za Bosnu i Hercegovinu. Iskustvo kaže i kad odgovorimo da će Evropska komisija često traži takozvana dodatna pitanja, odnosno pripremu dodatnih odgovora koji se kreću u rasponu od 500 do 600 dodatnih pitanja, tako da vjerujemo da ni Bosna neće biti izuzetak u tom procesu koje su prošle i druge zemlje. Ali iskustvo drugih zemalja regiona je naravno dobro došlo i mi ga i takako koristimo. Je li realno očekivati da će naša država do kraja naredne godine dobiti status kandidata? Pa, vrlo je teško govoriti o konkretnim datumima, vrlo je teško govoriti o terminima. Najbolje da se mi fokusiramo na ono što jest naš posao, a to je da što prije i što kvalitetnije damo adekvatne odgovore Evropskoj komisiji, na osnovu čega jedini zaključak može biti da Bosna i Hercegovina zadovoljava kriterije za kandidatski status. I onda vremenski rok postaje nebitan. Ono što mi možemo uraditi znači da 2017. završiti svoj dio obaveza. To je ono što možemo sa sigurnošću tvrditi. E sad, procesi i termini u dobroj mjeri ovise o Evropskoj komisiji, naravno u dobroj mjeri ovise i o nizu lobiranja kako naših političara, tako diplomacije, tako da ne možemo sa 100%-tnom sigurnošću tvrditi, ali eto blizu 100%-tne sigurnosti možemo tvrditi da bi kandidatski status mogli dobiti 2017. godine. Evo, predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić je saopćio da se naše reforme provode zadanom dinamikom. Da li će to i kakve će to efekte imati na brzinu našeg odgovora na upitnik? Pa kao što znate, postojao je niz uslova koje je Bosna i Hercegovina trebala ispuniti da bi mogla biti na dnevnom redu vijeća. Reformska agenda u najvećoj mjeri je možda i najinteresantnija. Ovo ostalo o čemu govorimo, pogotovo mehanizam koordinacije, jeste politička priča unutar Bosne i Hercegovine na koji će se način piramidalno davati jedinstveni odgovor u Bosni i Hercegovini prema Evropskoj komisiji. Ali reformska agenda za građane Bosne i Hercegovine je možda i najznačajniji dio tog procesa integracija Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, jer se radi u najvećoj mjeri o ekonomskim reformama. Ekonomske reforme su nešto što ovim građanima će u budućnosti omogućiti kvalitetniji i bolji život. I to je ono čemu svi stremimo. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović je nedavno bio po turneji po regionalnim zemljama koje su kandidati za članstvo u Evropsku uniju. Kakva je naša saradnja sa tim zemljama i možemo li mi od njih očekivati neku konkretnu pomoć? Pa naša saradnja sa zemljama regiona traje jako dugo.
Ona ne traje od juče, niti će ona početi sutra. Kao što sam vam rekao već prije, pitanje upitnika je već dobro apsolvirano sa zemljama regiona koje su tu fazu prošle. Ono što je jako bitno i što je jako dobro kad govorimo o regionu jeste da u ovom procesu evropskih integracija nema takmičenja. Svi imamo jedan cilj, a to je buduće članstvo u Evropskoj uniji i pri tome nije važno ko će prvi ili drugi proći kroz cilj, bitno je da svi prođu kroz cilj. I zato je znanje koje se akumulira kako u Bosni i Hercegovini, a tako i u zemljama u regiona, znanje koje se dijeli i znanje kojima svaka zemlja ima pristup. Tako da su nam otvorena vrata i u Beogradu, i u Podgorici, i u Skoplju, a isto tako njima u Sarajevu po određenim pitanjima gdje Bosna i Hercegovina možda ima određenih prednosti u odnosu na ostale zemlje. Što će se vremenom i pokazati, jer procesi koji slijede će ići različitom dinamikom u različitim zemljama, što znači da se vrlo lako nakon kandidatskog statusa određeni procesi i određena poglavlja koja budemo otvarali s Evropskom unijom u Bosni i Hercegovini mogu brže zatvarati nego možda u nekim drugim zemljama, jer smo mi u tim procesima u nekim segmentima i odmakli. Evo aktualno pitanje, aktualna tema u posljednje vrijeme kada je riječ o Evropskoj uniji je i Brexit, jer se Evropska unija nakon Brexita našla u jednoj krizi. Da li će to imati efekta na proširenje Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana? Pa iskreno ne vjerujem. Ne vjerujem iz razloga što da bi, kao što ste rekli, Evropska unija se našla u određenoj političkoj krizi u kontekstu svoje budućnosti. Ako imate zemlju koja izlazi, vrlo logičan slijed jeste da pristupačnost i prijemčljivost Evropske unije definišete kroz ulazak drugih zemalja. A osim Zapadnog Balkana, Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Makedonije, Albanije, nema drugih zemalja koje bi trebale postati članice Evropske unije. Tako da je zaočekivati da će se priča proširenja Evropske unije i ubrzati i postaće možda više tema o kojoj će se raspravljati u raznim forumima unutar tijela Evropske unije nego što je to bio slučaj do sada. A još uvijek ne znamo u kojoj mjeri, na koji način i kojom dinamikom će Brexit kao neka definicija izlaska Velike Britanije u bliskoj budućnosti biti definirana. Možda bude nekakvo srednje rješenje, a možda od tog Brexita na kraju i ne bude ništa. Nedavno objavljeni i dobro zakašnjeli popis stanovništva u Bosni i Hercegovini pokazao je kako imamo nešto manje od 3% nepismenih. Međutim, stručnjaci imaju sumnje kada je taj podatak u pitanju. Pitali smo ih kakvo je stanje pismenosti u našoj zemlji te kako se rezultati mogu popraviti. Prema podacima popisa stanovništva iz 2013. godine, u Bosni i Hercegovini živi 2,82% nepismenog stanovništva. Pod pismenom osobom podrazumijeva se ona koja zna napisati tekst prostim rečenicama. Međutim, osobe koje se ozbiljnije bave ovom temom smatraju da je postotak nepismenosti mnogo veći od prikazanog. Mi, nažalost, idemo s pretpostavkom da je taj broj zapravo puno veći u stvarnosti, jer naravno da nisu svi oni popisani koji se ovo tiče. Kako god i da jeste taj broj realan od skoro 3%, taj broj je definitivno prevelik. Dakle, mi svi moramo zajedno da radimo na tome, da osvijestimo javnost o tom problemu i da nudimo naravno rješenja. Ne bih mogla sa sigurnošću tvrditi da li je taj podatak pouzdan. Ono što je bitno jeste da i dalje imamo veći broj nepismenih žena nego nepismenih muškaraca, što je bio podatak i 1991. godine. Podrška obrazovanju odraslih jedan je od projekata kroz koji se informiraju svi oni koji žele završiti osnovno obrazovanje. 2003. godine do 2016. je položilo 330 kandidata. Kada govorimo o osobama koje polažu vanredno polaganje, onda su to većinom osobe koje nisu završile osnovnu školu ili su je u određeno vrijeme napustili zbog različitih životnih situacija. Znači, nepismene osobe, osobe koje do sada nisu bile uključene u neki vid obrazovanja, bilo da se radi o formalnom ili neformalnom obrazovanju. I sada postoji zakon o obrazovanju odraslih i u Zeničko-Dobojskom kantonu i u kantonu Sarajevo, koji će sada polako da sistemski uredi ovu oblast i da ponudi besplatno završavanje osnovne škole, što znači zainteresovana svake godine više i više raste. To vidimo i po broju prijavljenih osoba. Prema statističkim podacima 1984. godine u Bosni i Hercegovini je bilo 14,4% nepismenog stanovništva, a 1991. 9,9%.
nepismeno stanovništvo uglavnom je činila starija populacija, i to žene, a 22 godine nakon posljednjeg popisa 1991. statistički podaci su se blago popravili, budući da su djeca obavezna pohađati osnovno obrazovanje. Zastupljena je svaka populacija, dakle i mlađi i stari i žene i muškarci. Ne možemo sada izdvojiti posebno, da kažemo, možda malo više žene iz ruralnih područja, ali ne značajno više. Što se tiče spola, imamo jednak broj poprilično muškaraca i žena. Negdje se kreće, jeli, ako govorimo o godinama, od 17 do 50 godina, mada preovladavaju osobe koje imaju 17 do 35 godina. Bosna i Hercegovina, koja i danas u svjetskim razmjerama slovi kao zemlja s velikim brojem pismenih, na listi je evropskih pa čak i balkanskih zemalja na samom kraju. Predstavnici pet kantonalnih ministarstava unutrašnjih poslova danas su u Ciljugama u općini Živinice demonstrirali taktičko antiterorističku pokaznu vježbu pod nazivom Brzi odgovor 2016. Cilj vježbe bio je da se združenim policijskim snagama javnosti pokaže sposobnost, brzina i profesionalizam u rješavanju mogućih terorističkih napada ili drugih kriznih situacija. Evo i ostalih vijesti iz Bosne i Hercegovine. Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine odbilo zahtjev za suspenziju državnog tužioca Olega Čavke, koji je od tužilaštva zatražio izuzeće tužioca Dubravka Čampare iz rada na svim predmetima u kojima mu pokušava konstruisati krivično djelo. Jer sam dokazao da sve što poduzima radi zbog zavisti, zlobe i patološke mržnje koju osjeća prema meni, te sve što radi, radi po diktatu takozvanog pravosudno-policijske mafije, kazao je Čavka. Tužilac Čavka najavljuje da će pred tužilaštvom rasvijetliti, kako kaže, sramnu ulogu Čampare koji predstavlja sramotu za BiH pravosuđe. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine odbacilo kao nedopuštenu žalbu Republičke komisije za provođenje referenduma na odluku Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, kojom je odlučeno da se odbije zahtjev za ustupanje centralnog biračkog spiska za provođenje referenduma u RS-u. U distriktu Brčko formirana komisija za provođenje referenduma o danu RS-a. Na načelu komisije nalazi se Aleksandra Simić. Hapse me već 10 godina, a ja slobodan kao ptica, izjavio je Milorad Dodik i dodao kako se ne boji istrage, te kako je spreman da svim organima u Srbiji i RS-u da bilo kakvu izjavu koja se bude tražila. Bivši predsjednik Hrvatske Stipe Mesić nazvao Milorada Dodikom novim Slobodanom Miloševićem, te dodao kako sve što je davno rekao misli i danas. Radovi na izgradnji prve posljeratne hidroelektrane Vranduh počeli svečanim otvorenjem gradilišta. Riječ je o prvoj hidroelektrani koja će biti izgrađena poslije 40 godina. Ekonomsko-socijalno vijeće Federacije Bosne i Hercegovine zakazalo vanrednu sjednicu s obzirom na to da 3. oktobra ističe uredba kojom je prolongirano uvođenje novih nameta na plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine. Riječ je o odluci vlade Federacije BiH koja se odnosi na privremenu odgodu oporezivanja plaća i regresa u entitetu. Bosna i Hercegovina i Slovačka potpisale ugovor o saradnji na polju zdravstva, obrazovanja, nauke i sporta. Bivši srbijanski premijer Zoran Živković i bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić spadaju među rijetke političare iz ovih zemalja koji još nisu zaratili u okviru posljednje runde sukoba.
Živković i Mesić šalju pozitivne poruke o međusobnim odnosima, dok Mesić dodaje kako je važno da Hrvatska, kao zemlja Unije, učini sve da susjedi postanu dijelom evropske porodice. Proteklih nekoliko sedmica odnose Srbije i Hrvatske su obilježili brojni verbalni sukobi koji su često eskalirali do te mjere da se u cijelu stvar morala uključiti i Evropska unija. Sukobi na relaciji Beograd-Zagreb još traju, ali i osim toga postoje političari koji su spremni razgovarati. U Zagrebu su razgovarali bivši premijer Srbije Zoran Živković i bivši predsjednik Hrvatske Stjepan Mesić. Već dugo slušamo jako ružne reči koje dolaze sa obe strane. I predsjednik Mesić i ja smo se dogovorili da pokažemo da ljudi, političari iz Beograda i Zagreba mogu da govore i na najnormalniji način, da ne koriste prošlost koja je naravno ružna, ima puno ružnih stvari iz naše prošlosti, za kampanje, nego da govorimo o problemima koje muče građane Hrvatske, građane Srbije i da pokušamo kao političari koji smo aktivni, a iskusni, da pokušamo da nađemo rješenja za te probleme. Mesić nastavlja u Živkovićevom tonu i dodaje kako je veoma važno da se održe dobri odnosi sa susjedima. Bivši predsjednik Jugoslavije upozorava na to da bez obzira šta da se desi, jedni drugima ostajemo susjedi. Jer mi što god napravili, naši susjedi ostaju susjedi. Što god napravili oni, mi njima ostajemo susjedi. Prema tome moramo, ako postoje rješenja, idemo i tražiti. A problema uvijek ima. Nema te zemlje u kojoj nema problema. U ovom konkretnom slučaju mi moramo pomoći Srbiji da što prije uđe u Evropsku uniju. Moramo pomoći Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, da uđu što prije u Evropsku uniju, jer Evropska unija je i naš interes, ali i naša sudbina. Bivši jugoslavenski lider smatra kako se svi problemi trebaju rješavati ondje gdje im je i mjesto. Ako su pravni, onda u pravnom svijetu, ako su politički, u političkom i da će onda sve biti mnogo lakše. Izbori u Sjedinjenim Državama se približavaju. Ankete pokazuju stalne promjene u vođstvu. Ali se još ne može jasno govoriti ko je i postoji li uopće favorit za osvajanje Bijele kuće. Upravo zbog toga Clinton i Trump ne smanjuju žestinu kojom se bore za nasljednika Baracka Obame. Republikanac Donald Trump, govoreći u Virginiji o vanjskoj politici, nije mogao odoljeti, a da ne spomene dobre vijesti iz posljednje ankete. CNN je danas objavio rezultate svoje velike ankete. Ona pokazuje da Trump pobjeđuje. To je dobra psihologija. Ja to znam za sigurno jer ljudi koji me nisu zvali jučer zovu me danas. Tako je to u životu, zar ne? Demokratkinja Hillary Clinton još uvijek vodi u većini anketa na nacionalnoj razini i u većini ključnih saveznih država s odlučujućom ulogom po konačni rezultat, a na koje će se fokusirati obje kampanje tijekom ova posljednja dva mjeseca. Clinton se okomila na Trumpa na jednom okupljanju u Floridi. On ponižava muslimane i napada obitelj čiji je sin vojni veteran poginuo u Iraku. To ne predstavlja nas, stoga istina je da imamo puno planova, ali imamo i vrlina, prijatelji moji, i mi ćemo se boriti za te američke vrline. Predsjednička utrka postaje tjesna djelomično zbog toga što su slabosti Clintonove pod povećalom, kaže stručnjak Stephen Wayne. Postoji određeni broj ljudi koji smatraju da je neiskrena i da joj ne mogu vjerovati. Čini se da je ona vrlo autentična, tradicionalna političarka u jednom antipolitičkom dobu. Ali Trump također trpi visoki pad popularnosti, kaže anketar tvrtke Gallup Frank Newport. To je uznemirujuće za njih oboje. Mislim da kampanja Hillary Clinton puno razmišlja o tome kako promijeniti njen imidž. To nije lako jer on se kao takav na neki način već ukorijenio. Clintonova se nada da će zadržati veliko vodstvo u anketama postignuto nakon stranačkih konvencija, čemu je djelomično pomoglo nekoliko Trumpovih kontroverznih izjava, kaže analitičar Jeremy Mayer. Moguće je da će Donald Trump dobiti ovu utrku, ali da bi to postigao, morat će povratiti brojke koje su bile niže nego kod ikojeg predsjedničkog kandidata u anketama suvremenog doba. Nitko nije povratio rezultate tako daleko i tako brzo kako on to sad mora postići. Trump i Clintonova već se pripremaju za sljedeći veliki događaj u utrci. Prvu predsjedničku debatu zakazanu za 26. septembra.
Evo i ostalih vijesti iz regije i svijeta. Komesar za proširenje Johannes Hahn uoči posjete Beogradu izjavio da Srbija ima podršku Evropske unije na putu eurointegracija. Tokom posjete sastaće se s premijerom Aleksandrom Vučićem i novim sazivom vlade Srbije. U Višem sudu u Podgorici razmotren drugi sporazum koji je Svetozar Marović, bivši predsjednik državne zajednice Srbije i Crne Gore, sklopio sa specijalnim državnim tužilaštvom, a kojim se primorava na izdržavanje 2,5 godine zatvora i uplatu od 50.000 eura u humanitarne svrhe, kao i nadoknadu u iznosu više od 1 milion eura štete nanesene budžetu Crne Gore. Turska je suspendirala 11.500 nastavnika zbog navodne povezanosti sa zabranjenom PKK. Turska neće mijenjati računanje vremena. Ljetno vrijeme, koje je trenutno na snazi, primjenjivaće se tokom cijele godine. Pomjeranje sata se ne prakticira u većini azijskih i afričkih zemalja. Prilikom urušavanja tunela tokom izgradnje nove stanice metroa u Teheranu, 4 radnika poginula, a 11 povrijeđeno. Toliko u večerašnjem Bosanskom vjesniku. Sutra i preko sutra, petak, subota, gledate Face to Face i centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem, koji počinje od 18:45. Mi se vidimo u nedjelju u 19:00. Ostanite uz program Face televizije. Doviđenja.